Ulaskom u Lipolist osjećao se miris lipa i ruža, po čemu je ovo mačvansko selo prepoznatljivo u Srbiji. Festival posvećen kraljici cveća okuplja stručnjake, proizvođače ruža i ukrasnog bilja iz celog regiona. U najmirisnijem selu, koji je postao značajan privredni kraj u kome se oko 20 meštana bavi ovom delatnošću, godišnje proizvede se nekoliko hiljada sadnica ruža na 30 hektara. Svakako je ružičnjak Marinkovića, koji ove godine bio pobednik festivala, najpoznatiji, jer su među prvima u Lipolistu počeli da podižu rasadnike u kojima se gaji na milione cvetova od 200 sorti ruža. Među Lipolištanima je i porodica Mijailović, koja je u ovom poslu punih 10 godina. Pa godišnje proizvedemo oko 30-40 hiljada sadnica, uglavnom to na rusko tržište ide. I to je to. Trend je te neke od selekcionara jednog ostina, te neke engleske božuraste ruže, recimo, onda... Pa uglavnom to, ne postoji konkretno ono, pa boja to je sve stvar ukusa, znate, mislim, ukusi su različiti, tako da nekom se sviđa nešto, pa meni, to je teško pitanje. Pa evo recimo ova crvena, ova terakota. Pre 4 godine počela je prekogranična saradnja Šapca i Slavonskog Broda. Dogovoren je i novi projekat koji će značajno uticati na razvoj hortikulture i poljoprivrede našeg kraja. Sa gostima iz Slavonskog Broda, sa partnerima iz Šapca, poljoprivrednom školom i direkcijom za poljoprivredu, dogovorili sadržaj novog projekta koje ćemo kandidovati kod, u takozvanoj prekograničnoj saradnji kod Evropske komisije i nadamo se da ćemo i dalje nastaviti rad na popularisanju hortikulture u našem kraju, s tim što ćemo ove godine, pored samo cveća i ruža, uvesti i povrće i voće kao veoma značajnu delatnost u našem gradu. Svake godine na festivalu učestvuje veliki broj srednjih poljoprivrednih škola koja se takmiče u upravljanju najlepšeg aranžmana od ruža. Radimo aranžman u Martel čaši i pravimo torbicu od ruža i aspidistre. Pravimo kupolasti buket sa ružama i sa plodovima. Danas smo tu da pokažemo šta znamo. Uglavnom počinje sa idejom i uglavnom je treba da bude lepo i lepo organizovano i mi se nadamo da će sve biti u redu ovog festivala. Svaki pupoljak pričao je svoju priču. Prijatni mirisi pomešani sa šarenilom različitih sorti ruža dali su poseban pečat i kulturnom sadržaju koji je obilovao pesmom i igrom. Ruže iz ovog sela prodaju se na tržištu Rusije, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Makedonije, Mađarske i drugih zemalja, a stižu čak i u zemlje Lala, Holandiju. Lipolist je pobratim sa holandskim mestom Lutom i učesnik projekta prekogranične saradnje Rosis Rosas Rosarum. Ovogodišnji festival ostaće upamćen po rekordnom broju izlagača, poseti, ali i prodaji ukrasnog bilja, ruža i repromaterijala u oblasti hortikulture i baštovanstva.